pored senjorske ekipe košarkaškog kluba Sparta koji se takmiče u okviru Košarkaške lige Srbije i juniorska košarkaška ekipa ima svoje prvenstvene obaveze. Naša ekipa imala je priliku da se uveri u rad momaka koji se takmiče u okviru juniorske lige Srbije. Ovi mladi momci su maksimalno fokusirani i uvek spremni da daju maksimum bez obzira ko je protivnik na terenu. Podrška ovim igračima i te kako je potrebna kako bi oni bili još bolji. U okviru njihove lige ovog vikenda domaćini su ekipi Džokera i Sombora. Po njihovim rečima očekuje se jedna dobra košarkaška predstava. Došao sam u Spartak zato što klub ima projekat da se razvija i pre svega zato što je moj otac bi igrao ovde pre skoro 20 godina i pričao je dosta lepog o Subotić kao gradu i o Spartaku kao klubu. Malo smo imali par kikseva koje nismo očekivali tačnije, došlo je do promene trenera, što je nas baš pogodilo u neku ruku. Sad se privikavamo novog trenera, evo već dosta vremena, skoro 2 meseca radimo sa njim i nadajmo se boljim rezultatima već u sljedećoj utakmici. I želeo bih samo da pozovem sve košarkaške navijače Subotice da dođu u nedjelju u 15 časova da nas podrže protiv Džokera i Sombora. Nas 7-8 igrača je došlo sa strane i to mi se sviđa i imamo dobru komunikaciju, još je nam došao novi trener i dobro nam se čini ovo. Stvarno što se tiče svega juniorske lige, mislim možemo da doguramo do Final 8-a i do Final 4 ako da Bog, ali to je sve do nas. Tako imamo, sad smo loše krenuli, imamo 7-4, 7-5 skor. Ali sad se trudimo da popravimo. Veliki je izazov kako za igrače, tako i same trenere igrati u jednoj ovakvoj ligi. Velika je i čast, ali i obaveza. Svaka utakmica je važna, nijedna ekipa nije za podcenjivanje. Među igračima vlada jedna pozitivna energija, kako na terenu, tako i van njega, što je i tekako važno za dobar rezultat. Ovo je prvi put, ja mislim da je juniorska ekipa Spartak igra jedinstvenu ligu Srbije, ima prilike se takmičiti sa ekipama poput Partizana, Zvezde, Megije, Dinamika, Bosna i Čačka, što su baš ozbiljni timovi, što je dobro za ovaj grad. Tako da, po meni, mogli smo možda još malo bolje. Taj pek koji nam se desili sa našim najboljim igračem Šarencem, to je nešto na što mi nismo mogli da utičemo, ali moramo da skupimo redove i da probamo da taj neki rezultat koji tražimo i da dođemo do njega uz pomoć ostalih igrača. Ovo je jedna od mlađih ekipa, zato što su ovde samo dva momka su 2004. godište, sve ostalo su momci 2005. i 2006. godište, što je dobro za klub, jer faktički sledeće godine na istu ekipu možemo da računamo za kvalifikacije za jedinstvenu ligu. Stoloteniseri Spartaka ovog vikenda nastavljaju sa obavezama u okviru Superlige. Subotički tim na svom terenu igra protiv ekipe TSC iz Bačke Topole. Taj meč se igra u subotu 21. januara sa početkom u 17 časova. Na stadionu malih sportova sve je spremno za sutrašnji turnir u hokeju kada su u pitanju najmlađi takmičari. Održava se 13. po redu dečiji turnir Spartans. Turnir počinje u 9:30 i traje do 17:30. Na turniru će ukupno učestvovati 13 ekipa. Ulaz je besplatan za sve posetioce.